Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ovako stoji u džamiju Sagiru, hadijskoj zbirki imama Sujutija, a tiče se opisa Muhammeda sallallahu alayhi wa sallam, zabilježi ima Muslim. Kada bi zaklao ovcu, poslanik sallallahu alayhi wa sallam bi rekao: pošaljite mesa Hadidžinim prijateljicama. Znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se brinuo i o prijateljicama svoje žene koja je već umrla. I to je prošlo dosta godina od toga. Prema tome, održavanje tih veza prijateljskih nastavlja i kasnije. I poslije smrti osobe, tako nas je podučio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dalje u hadisu što ga zabilježio Tirmizi stoji da je: kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem oblačio košulju, počinjao bi desnom stranom. Znači, oblači prvo desni rukav. Kada bi išao putem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se ne bi obazirao, okretao, znači ne bi vrtio se lijevo desno, a i kada se okreće, kad bi ga neko zovnuo, ne bi samo okretao glavu, nego bi se okrenuo, znači, prsima, čitavim tijelom. Ovaj hadis je zabilježio Hakim u Mustedreku. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nikada nije jeo naslonjen, niti su za njim išla dvojica ljudi, kao nije imao pratnju. Odnosi se i na zaštitu. A što se tiče jesti naslonjen, znači da se ono nasloni na lakat ili na ruku. Znači, nije ko faraoni što su jeli, ležali tamo, donosili im ljudi. Nije to od islama da čovjek probudi se u krevetu i onda mu donesu doručak u krevet da jede. Ne jedu tako muslimani, nije to od običaja islamskih, da se tako, ako misli čovjek da je uspješan, da onda slijedi kafirski sunet, kafirski način života. Ma jok to, to se odbaciva, to se ostavlja. A kad je objavljen ajet, Allah će te štititi od ljudi, znači nije imao ni zaštitu. Zamislite, to dolaze da ga ubiju, ne mogu da ga ubiju. Dogovara se da će ga ubiti, dođu u Medinu, pa ne mogu. Kad pogledate tamo kroz siru, kroz hadise, koliko puta su htjeli da ga ubiju. Ode do židova, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem radi ugovora, radi ovog onog, oni spreme se neko da ga ubiju, da mu bace iznad glave kamen, pa se skupili jednom, pa dođu neki munafci, sjede tu, prisluškivaju podu da kažu vijesti, tu je ovo ono, koliko tako puta, pa otrovana ovca, da ga otruju i tako dalje, pa da ga ubiju u Meki, više puta, i to je sve poznato. Dalje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ostavljao zalihe za sutra. Ovo je hadis zabilježio imam Tirmizi. Ne kaže da je ovo zabranjeno. Ovo pokazuje ovima što sumnjaju, jel on Allahu poslanik. Jeli? Pa evo, jeste. Uzda se, oslanja se da će Allah subhanahu wa ta'ala mu dati ako ne ostavi ništa za sutra. I bilo je tako. I nije umro gladi, ni cumrli ashabi, njegovi ogladi. Iko nije umro gladi, iako je bila velika oskudica. Niti su žene njegove, niti mu je, koje je dijete umro ogladi. Iako nikad nije, znači, stvarao, ostavljao za zalije. Sve ono što kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, on tako radi. Kad kaže treba klanjati, onda on klanja, predvodi ljude 5 vakata. Znači, nemoj da neko misli, pa eto, znaš, nekad pusti druga. Svaki namaz Muhammed sallallahu alejhi ve sellem klanjao u džematu i klanjao kao imam. Osim onim situacijama kad bi ljudi prije počeli da klanjaju ili pred smrt, radi bolesti, kad je odrađivo neko drugi da klanja. Ljudi stvarno misle da nije tako. Kad kaže da se ide u džihad, on ne ide u džihad, jel? 27 bitaka navodi tamo da je učestvovao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem lično. Svaki namaz, znači, izađe i klanja ko imam. Nije jedno sedmično, nije ono ko hođe. Da nekome tamo ključ, da nešto otvori tamo, da zatvori. Ne prouče ni ezan tamo, nego kasetu hođusije puštaju. Nije to tako. To mi ne radimo. I mi slijedimo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, bolji smo od ovih svi ljudi. Neko što ovi davitelji govore, nestalo, kaže, znanje. Ne znaju reći ni znanje, ni neznanje. Umjesto da kaže znanje, neznanje, kaže znanje. Nema znanja, nema neznanja. I onda da se dodvori onim hođusijama, međusijama, pogani bradati davitelji zla, kaže, mi smo kritikovali hođe što postavljaju na mimbere one koji nisu dostojni. Znači, ni u mimberu, a ni u mihrabu, ne može niće da bude. Hođusije neke. I onda da se dodvori hođusijama, međusijama, bradati
Davitelj kaže, mi smo učinili još gore od njih. Gore od njih. Ko, mi ili ti? Ili tvoj tamo tagutski džemat? Ko je učinio gore? Zar ima gore od otpadnika Hođusija? Pozivaju u demokratiju, ko što su njihovi preci pozivali u komunizam i socijalizam. Pozivaju da se ide u šejtansku vojsku katoličkog monarha Habsburga. Gore i mi, jel? Kao, na koga misliš to? Ne misli na sebe biće. On je taj koji ima navodno znanje. Njemu je dato znanje. On nema neznanje. Bradate budaletine tamo. Na koga misli on? Na koga to? Na nas. Mi ove bradonje, kao mi. Mi smo učinili to gore. Navodno, hođuće što su mušici, što pozivaju u kufru širk, što kufru širk čine, što zapare čine, što špijuniraju muslimane, ne njegov džemat i njegova grupa ovih bradatih davitelja zla. Ne oni, nego mi, kao kod nas. Kao, hoće reći, ja sam gori, tako on tekvi ni mene, i nas muslimane. Mi smo navodno ti što nemamo znanje, a on ima znanje. A nama nije dato znanje. A oni nas strpaju znači u koš ljudima koji nemaju znanje, jer on ima znanje. Debilčina ne zna govoriti bosanski jezik. Ne zna jezik Bošnjaka da govori. Dalje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada ne bi oduljivao hutbu petkom. Znači, hutba je petkom, predavanje, to što se drži drs na džumi, za džuma namaz, kako je zabilježio imam Hakim u Mustedreku i imam Ebu Daud. Nije oduljivao. I spominje se tamo kroz hadis, vidimo da su to hutbe koje uzimaju možda 5 do 10 minuta vremena. A klanja se toliko ili duže. Oduži se znači sa klanjanjem, a skrati se govor hutba. U hadisu što ga je zabilježio imam Ahmed u Musnedu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne bi nikoga odbio kada bi mu nešto zatražio. Znači, bio je najdražljiviji, spomenuli smo prije hadis, zato ima dokaz. Isto tako, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je obilazio slabe i iznemogle muslimane. Posjećivao je bolesne i prisustvovao dženazama umrlih muslimana. Ovo je zabilježio Ebu Jala u Musnedu, Taberani u Muđemul Kebiru i isto tako zabilježio Hakim u Mustedreku. Znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je izvršavao sve obrede, pokazivao, znači išao na dženazu i pokazivao kako se klanja i tako dalje. Posjećivao bolesne, imaju adabi, znači kako se, kad se posjeti bolesni, šta se kaže, kako se priča i sve to mi trebamo da kopiramo. Totalno kopiranje govora i dijela Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Bilo je isto slabe i pokazuje se znači kako se to radi. I ranjene muslimane tako u džihadu i sve. I kako se ide u džihad i sve. Ne mora se to uzeti od tagutske uleme. Kad odlače od džihada, kad nikad nisu met kao palili, kako će, šta će oni pričati o džihadu, propise džihada? Šta će oni, mi ne smiješ ni pitati o tome. Nikad nije bio džihadu, nema pojma o tome. Ja se slažem da je znanje u knjigama. Ja se slažem da je to u hadisu i u ajtu, kako džihad, kako je radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ali ovi ljudi odvraćaju. Ne znači od njega da se uzima što ovaj davitelj kaže, nemaju znanje. Možda imaju ili što kažu u Bosni, more biti bitne da imaju znanje. Ali vole da podvaljuju neznanje. Te tamo hođusije i ti davitelji zla i ta tamo tagutska kibar ulema veliki na vazi, na vagi onoj, stočnoj su veliki. Tu su veliki. Ne može se znači, odlažao iz matvjera, ti lažni davitelja. Hoće reći da sam ja gori od mušnika hoće, tako je mene protakviri. Kao to su ti mimberi. Kao mi smo učinili gore. A ko smo mi? On se ne smatra od mene. Oni tekvire nas, te davitelji zla. Oni se odreču u nas. Ove sa hidžabom kad te vide, zaklali bi nas. Kastrirali bi nas zubima. Koja mržnja iz oči kad se vidi sve. Jer se spominju u hadisu, tamo, kaže, koje su najbolje žene? One kaže, kad je pogledaš da te radost ufati. Pogledaš tu ženu, ona te razveseli, obveseli kad je vidiš. A ne ove vidi se na očima mržnja. Kod ovih ljudi. Ono baš suprotno što se spominje u hadisu. Vidim kad me neko mrzi, kad me prezire. U očima vidim. Dalje spominje se u hadisu što ga je zabilježio Ahmed
u Musnedu i Taberani u Muđem al-Kebiru, između ostalog. Jer vjesnik sallallahu alejhi ve sellem je jeo ono što mu je dato kao poklon, a nije jeo ono što je dato kao sadaka. To je znači jedna od njegovih posebnosti. Ne smije od sadake da jede. A ako je hedija, ako je poklon, onda bi on jeo i dijelio bi, dao bi drugima da jedu. To je poznato. A što se tiče ovoga, ovi njihovi vladara i ovi njihovi hođa, neka pokažu ovi davitelji zla, gdje su to hođe otišli na dženaz da klanju nekome džaba. Možda će svojoj materi i babu klanjati džaba dženazu. I možda će Titu klanjati i ovim komunistima. Vođama komunista su klanjali dženaze, vidimo ateistima. Njima će možda džaba klanjati ono na TV. Ne traži zato od njihove rodbine i porodice, neće da ateista ni dobiti. Nego i ono ateisti sad, malo im se ono prljavo srce snježi malo. Bude mekše ono kad im odapne neko njihov. Kad si to vidio da posjećuju bolesne? Da vidimo gdje to taguti posjećuju bolesne. Muslimane, iznemogle muslimane. Pa oni su iznemogli i bolesni, slabi, što vi ne daju lijekove. Što ne daju bolnice da se prave, što zabranjuju to i tako dalje. Kako su da pristaju dženazama kad su oni pobili te ljude, držali u logorima tamo. Tagutska ulema dala fetve, taguti imaju paščad ovu dženemske pse, ovu vojsku i policiju svoje da to rade. I narod koji se njima pokori, džahilijetski tagutski narod. To je narod neznanja, nemaju znanje. Ti džahilijetski tagutski narodi, spominju se u Kur'anu kafirski narodi. Šta ćeš, kao Montahun, tagutski narodi. Ko je tagutski narod? Pa faraonov narod, tagutski narod. Slijedio taguta i ide s njim u džene. Narod Ad, Femud, isto tako. I današnji svi taguti, koje god iza predsjednika, ovi titoisti što su bili, ovi obamisti, reganisti oni što su bili, oni i tako dalje. Sjedbenici svojih predsjednika, kafira i tako dalje. A kako može biti musliman biti u terorističkoj organizaciji, nije mi jasno. U terorističkoj organizaciji nekoga Balije tamo, špijuna, poznat kao Šćepo bio. Špijun Balija Šćepo, osnovo stranku, iza njim idu svi tamo neki ministar ovo ono. Gdje će te taj bolan kafir odvesti u džehennem, gdje će drugo ići? Ne možeš biti član neke vjerske tamo organizacije, partija. To je vjerska organizacija, to je sekta. Kako? Pa imaju vjerske, imaju oni statut čovječu što se vjeruje, u što moraš raditi. Imamo Kur'an, kako, u što se mora vjerovati, što se mora raditi po Kur'anu, imamo sunet. Oni imaju svoje zakone napisali, propise, zakone, vjeru svoju, u što vjeruju. I tako dalje. Dalje, u hadisu stoji i ovako. Zabilježio Taberani u Muđem al-Kebiru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naređivao da se osuneti svako ko primi islam. Sunećenje znači ko primi islam. Svako odnosi se na muškarce, jel? Nije osunetio svoje čerke, jel? I žene. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi se služio desnom rukom u jelu i piću prilikom uzimanja abdesta i oblačenja odjeće, te kod uzimanja i davanja, a lijevom rukom u ostalim prilikama. Ovo je zabilježio Ahmed u Musnedu, ovaj hadis. Također Ahmed u Musnedu i Ibn Mađe, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi lično svojom rukom klao kurban. Dalje što je zabilježio i ima Muslim i Ebu Davud i Tirmizi i još neki prenosioci hadisa, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spominjao Allaha subhanahu wa ta'ala u svakoj prilici, znači činio zikr svako doba. Isto ono ko što se spominje za mesdžid, znači čitava zemaljska kugla je mesdžid, odnosno mjesto gdje se može činiti sežda, odnosno gdje se može i klanjati. Gdje se može sežda činiti, može se i klanjati. A znači što se kaže, što govore, prenose, znači ashabi, na svakome mjestu, to jest u svakoj prilici, svako doba, ono se spominje kulu, pa ja kažem nije to tako, a ja se njima ne suprotstavljam. Kako? Pa zato što znamo da nema za vrijeme seksualnog odnosa, za vrijeme znači snošaja, nema tu zikra, tu je zabranjeno zikr. Ima dova prije toga, prije početka odnosa, a za vrijeme odnosa nema, tada je zabranjeno zikr. Isto dok je čovjek na toaletu, dok obavlja veliku i malu nuždu, i tada isto zabranjeno zikr. Pa kako onda, jesu ljudi slagali što su rekli da je Muhammed s.a.v. učio, znači spominjao zikr ili može se učiti Kur'an, znači na svakom mjestu, svako doba? Pa nije. Zašto? Pa zato što nisu oni bili s njim tu tada. Nije to Aisha radijallahu anha prenijela ili neka od njegovih žena, kaže, i za vrijeme odnosa govorio je zikr. Nije. Tada se ne može. Ne može se, znači, kad se obavlja nužda. Velika i mala. Nema tada zikra isto. Znači, gdje su god oni bili, s njim bilo je. A ima zikr, znači, i kad je čovjek džunub, dok se ne okupa. Ima zikr, samo nema učenje Kur'ana, a zikr ima. Prema tome to tako treba shvatiti. Isto tako, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem spavao samo prvi dio noći, a drugi bi dio provodio u ibadetu. Znači ima da se spava poslije jacije, pa se klanja, pa se opet malo spava. Može i tako.